Za oko 250 stručnjaka iz oblasti urgentne medicine iz nekoliko zemalja organizovano je oko 40 predavanja i radionica s ciljem da lekari na jednom mestu čuju novine i dileme koje su aktuelne u radu u različitim modelima organizacije sistema urgentne medicine. Organizacija skupa u Pirotu je, kažu iz organizacionog odbora, priznanje gradu i lekarima urgentne medicine. Izuzetno značajno za naš grad i urgentaše, odnosno lekare urgentne medicine kojim ja pripadam, jer su na taj način odali počast našem gradu, ali i odali priznanje našem radu, radu hitne pomoći i primno-trijažnom odeljenju gde rade lekari urgentne medicine. Nadam se da će predavanje na ovom kongresu doprineti boljem zbrinjavanju svih hitnih stanja. Hteo bih da kažem da imamo dvostruki benefit grada Pirota. Prvi benefit je benefit za naše zdravstvene radnike koji će imati u našem gradu prilike da čuju značajne i najnovija dostignuća iz oblasti urgentne medicine, ali i benefit za naš grad koji je ima priliku da pokuša ljudima iz regiona iz inostranstva naše potencijale. Organizovanje kongresa podržale su brojne zdravstvene ustanove, Ministarstvo zdravlja, kompanija Tigar Tires i Srpsko lekarsko društvo. Lepota medicine nije u knjigama, to svi znamo. Tamo su obavezna znanja koje moraju da se znaju. Lepota medicine je zapravo u otkrivanju i prenošenju tih malih, tajnih, velikih majstorskog zanata. O značaju kongresa na otvaranju skupa govorili su i direktor Pirotskog doma zdravlja dr. Radovan Ilić i predsednik naučnog odbora kongresa dr. Senad Tabaković. Za učesnike kongresa organizovan je i prijem kod gradonačelnika Pirota koji je istakao važnost zdravstva i bezbednosti građana. Ulažemo napore kao lokalna samouprava da osavremenimo i poboljšamo rad naših medicinskih radnika, počeši od urgentne medicine do sekundarne i primarne sekundarne zdravstvene zaštite. I kao što svi znamo, nadam se da ćemo u narednom periodu vrlo brzo imati kompletnu obnovu bolnice, a u nekom doglednom periodu, pošto radimo projektnu dokumentaciju i pošto imamo lokaciju za izgradnju zgrade hitne pomoći, imati i novu zgradu hitne pomoći. Ovo je peti kongres urgentne medicine koji je Društvo lekara urgentne medicine Srbije organizovalo u saradnji sa Pirotskom službom hitne pomoći i Centrom za hitnu pomoć Sofije. Skup je podržalo i Evropsko udruženje urgentne medicine. Srpsko udruženje je član Evropskog udruženja i mi želimo da podržimo na svaki način i da sarađujemo sa Srpskim udruženjem. Na neki način Srpsko udruženje lekara urgentne medicine je svetionik, prosto je primer za druga nacionalna udruženja lekara urgentne medicine u regionu. Članovi našeg društva su sa istoka, jugoistoka Srbije, širimo se prema centralnoj Srbiji i jednostavno smo smatrali, imali smo potrebu i prema ljudima koji su naši članovi da dođemo i da budemo, i to će biti vjerojatno praksa i kasnije. Jako nam je drago na toplom dočeku koji smo imali kod vas. Ovo je drugi međunarodni kongres iz oblasti medicine koji se održava u Pirotu. U kulturno-umetničkom delu programa otvaranja skupa učestvovali su Hor Doma kulture i glumci protagonisti serijala Nina tamni no vam, Danica Stanković i Nenad Milošević.